I ove godine dodeljene su Svetosavske povelje najboljim učenicima i prosvetnim radnicima opštine Šid. Među brojnim dobitnicima nalaze se i tri učenice osnovne škole Sremski front u Šidu. Predan rad i posvećenost učenju zajednička je karakteristika ovih devojaka. Tokom školovanja, uz podršku svojih nastavnika, nizale su uspehe na lokalnim, pokrajinskim, ali i republičkim takmičenjima. Pored toga, veže ih zajednička ljubav prema muzici. Sve tri su učenice muzičke škole Filip Višnjić u Šidu. Zorana Subić, učenica je 7. razreda, pravi je virtuozna flauti i fruli, o čemu svedoče brojne nagrade. Povelja koju je nedavno dobila je priznanje koje je puno znači. Svetosavska povelja za mene predstavlja veliku motivaciju i veoma sam ponosna što sam je dobila, a motivaciju za dalje da se nastavim baviti flautom i za takmičenje. Jelena Zdjelar, učenica je završnog razreda osnovne škole. Sa takmičenja iz fizike, hemije, geografije, srpskog i šaha vraćala se sa najvišim priznanjima, a najdraža joj je treća nagrada sa republičkog takmičenja iz biologije. Dobitnica je Višnjićeve nagrade, član je izviđačkog odreda i gradskog hora. Po treći put uručena joj je Svetosavska povelja. I zaista puno odricanja je uloženo u sve te uspehe. Naprimjer, naše pripreme za takmičenje počinju od oktobra mjeseca i radimo sve do takmičenja i zaista puno odricanja. Nemamo toliko slobodnog vremena, ali uspeh je na kraju nešto što dođe kao kruna svega toga. Kristina Smiljanić učestvovala je na republičkom takmičenju iz matematike i fizike, odakle se vratila sa pohvalama i diplomom. Krajem februara učestvovaće u kampu fizike u Soko Banji, svira klavir, a Svetosavsku povelju dobila je po drugi put. Pored redovnog učenja, tokom dana obavezno izdvoji vreme za pripremu za naredna takmičenja. Dnevno je potrebno otprilike sat dva vremena. Uradim 5 zadataka sad na primjer opštinskog, jer je to sljedeće takmičenje i to otprilike završim, znači sat i po, i to je to što ja vežbam kući, a ostalo u školi sa nastavnicom što uradim, to je to. Posle 8. razreda planirala sam srednju veterinarsku futogu. To nije baš povezano sa ovim predmetima na koje idem takmičenja, ali nekako to se meni sviđa i to je nešto što želim od 5. razreda. Pametne, skromne i jednostavne tvrde da su uspeh postigle zahvaljujući svojim nastavnicima. Imaju velike planove vezane za budućnost, a do kraja školske godine sasvim je dovoljno vremena za po još koju diplomu. Devojke za ponos i primer društvu.